Odbornici su većinom glasova usvojili program poslovanja javnog preduzeća Direkcija za razvoj i izgradnju grada Vranja. Usvojen je nacrt programa uređenja građevinskog zemljišta koje je u javnoj svojini direkcije. Polazna osnova nam je bila, bio je komunalni program iz ove godine koji nije realizovan jednim delom. To su bili zahtevi iz mesnih zajednica i to su bile potrebe, odnosno procene direkcije za određene objekte za koje smo smatrali da su od značaja da se realizuju u narednoj godini. Program sadrži sledeće celine: javna rasveta. Javna rasveta se sastoji iz dela gde se određena sredstva izdvajaju za plaćanje utroška električne energije. Tu je iz iskustva od ove godine planirano 35 miliona i 15 miliona dinara je, molim vas za malo tišine, planirano za održavanje javne rasvete. Ono što mogu da kažem ovde i što je bitno, da postoji ugovor koji je potpisan u toku ove godine o rekonstrukciji javne rasvete, o toj prvoj fazi sa ministarstvom u iznosu od 22 miliona dinara. U jednom trenutku program direkcije za narednu godinu ostao je u senci rasprave o dugovanjima ovog preduzeća u prethodnom periodu. Trenutni dug direkcije je ovih 35 miliona za električnu energiju, s tim što je gradska uprava platila u decembru 12 miliona i u novembru 6, dakle 18 miliona. On je zato ovoliki koliki jeste. I ovih 35 miliona koliko je predviđeno za rasvetu ovoj godini, odgovorno tvrdim, i to mora da bude zadatak, ušteda može da bude 10 miliona, ako ima zainteresovanih da se jave, pomoći ćemo vrlo rado, nije nam stalo da isporučujemo struju koja ne može da se naplati. Znači 190 miliona 800 hiljada dinara dug direkcije 2008. godine. Niko nije u potpisu. Ja vam kažem da su ovo relevantni podaci i možemo da ih proverimo u direkciju. Da je komunalni program 2012. godine rađen, sada bi direkcija dugovala preko 400 miliona dinara samo bez eksproprijacije. Pa koliko je komunalni program bio za 2012? 350 miliona. Direkcija ne može bude dugovima. Ako hoćemo da imamo realan i ostvariv komunalni plan, dug direkcije mora da bude nula ili je direkcija preduzeće koje je srce razvoja grada. Dakle, ako hoćete da svake godine realizujemo određene planove, onda ne možemo da vučemo dugove iz prethodnog perioda. U više navrata diskusije odbornika su izlazila iz okvira dnevnog reda, pa je predsedavajući morao da interveniše. U nastavku je usvojen program poslovanja uprave Banje. 53 miliona iz budžeta i 5 miliona i 50 hiljada iz sopstvenih prihoda. To je na nivou rebalansa od ove godine, tako da jednostavno ponavljam stalno i u odnosu na budžet za direkciju, u odnosu na grad Vranje, mislim da su to mala sredstva u odnosu na veličinu i teritoriju koju pokriva javno preduzeće uprava Banje, to je direkcija za izgradnju Vranjske banje, gradske opštine Vranjska banja, i to su mala sredstva i stojim iza toga. Usvojeni su programi rada i ostalih javnih preduzeća i ustanova sa teritorije grada. Razmatrane su i druge tačke poput funkcionisanja prevoza, snabdevanja stanovništva vodom za piće, izveštaj štaba za vanredne situacije i isplata materijalnih prava u oblasti društvene brige o deci.